Nedavno smo završili glavnu ulicu, sada moramo nastaviti te infrastrukturne radove prema Ečki i rasteretiti upravo taj pre svega teretni saobraćaj koji ovde postoji na jedan način koji nije baš u skladu sa saobraćajnim propisima i za to je izrađena projektna tehnička dokumentacija i to ćemo regulisati u narednom periodu. Takođe, kada je pitanje infrastruktura, navedeni su neki manji projekti vezano za ležeće policajce, za popravljanje objekata u javnoj svojini, što ćemo naravno brzo rešiti tokom ove godine. Kao i svake godine i svaki put obilazimo i određena domaćinstva, obilazimo meštane. Ove godine poljoprivredno gazdinstvo Bakoš, pored toga što obrađuju 40 hektara pod povrćem, oni imaju i decu koje se bave sportom, u pitanju su rvači, članovi našeg rvačkog kluba Proleter sa preko 100 medalja iz različitih sračitih takmičenja i drago mi da mogu da vidim da oni istovremeno znaju da cene i rad koji radi njihova porodica, kada je u pitanju poljoprivredna delatnost, ali takođe se bave sportom. Jedan interesantan podatak da su krenuli sada u okviru poljoprivrednog gazdinstva sa proizvodnjom 30 litara kovanog paradajza, da bi danas, odnosno prošle godine, ta proizvodnja dostigla čak 6000 litara paradajza, što je stvarno pokazatelj da u ovakvim domaćinstvima, u ovakvim seoskim mesnim zajednicama, poljoprivreda i porodica ima perspektivu.